Na 14. sednici opštinskog veća u Ivanjici razmatran je predlog odluke o finansijskoj podršci u napređenju energetske efikasnosti stambenih zgrada, porodičnih kuća i stanova na teritoriji opštine Ivanjica, a usvojeni su i periodični izveštaj četvrtog kvartala sportskih organizacija, kao i završni izveštaj za 2021. godinu. Uglavnom, svih klubovi koji su finansirani u 2021. godini su namenski trošili sredstva u pomenutoj godini, tako da danas na opštinskom veću je razmatran njihov izveštaj, periodični, kvartalni za četvrti kvartal i završni izveštaj, čijim usvajanjem omogućava se dalje funkcionisanje klubova i potpisivanje ugovora za 2022. godinu. Trenutno je raspoređeno nekih 24 miliona i 400 hiljada, otprilike ostavilo se 600 hiljada za neke interventne situacije u toku godine ako nastanu za pojedine klubove koje ne možemo da kontrolišemo trenutno u ovom momentu. I u najavi je za 2023. godinu, tu je čak i odluka opštinskog veća doneta da će sredstva biti povećana na 30 miliona dinara. Tako da će mu klubove podsticati, tražiti od njih pre svega ozbiljnost u radu i namensko trošenje sredstava mora biti za opštinu prioritet broj 1, kako bi svi korisnici sportskih aktivnosti bili zadovoljni u našoj Ivanjici. Budžet opredeljen za sportske organizacije na nivou je prošlogodišnjeg, ali je usvojena odluka da on za narednu godinu iznosi čak 30 miliona dinara.